Da li ste za utvrđivanje akta o promeni Ustava Republike Srbije? Pitanje na koji će građani Srbije odgovarati sa da ili ne na referendumu 16. januara. Ustav se menja u oblasti pravosuđa da bi se srpsko zakonodavstvo uskladilo sa evropskim u procesu pristupanja Srbije Evropskoj uniji. Promene se odnose na način izbora sudija i tužilaca, kako bi se smanjio uticaj politike u ovom procesu. Njih više neće birati Skupština Srbije, već Visoki savet sudstva i Visoki savet tužilaca. Ovog puta za uspeh referenduma nije potreban cenzus izašlih od 50% građana plus 1, već će se odluka doneti većinom glasova izašlih. Naime, 25. novembra usvajanjem izmena zakona o referendumu u Skupštini Srbije ukinut je cenzus. Najviši državni zvaničnici pozivaju građane da izađu na referendum i zaokruže da. Oni poručuju da od uspeha ovog referenduma zavisi brzina evropskih integracija Srbije. Kada je u pitanju opozicija, mišljenja su podeljena. Neki smatraju da ne treba izaći na referendum, a neki pak da je to način da se opozicija ujedini. Predsjednik stranke Slobode i pravde Dragan Đilas smatra da do promjena Ustava dolazi na način koji nije prihvatljiv, uz puno primjedbi organizacija nevladinih sektora, puno primjedbi pravosuđa i struke da se to na taj način ne može sprovesti. Dok, na primjer, predsjednik Dveri Boško Obradović smatra da na referendum o promjeni Ustava treba izaći uprkos nedemokratskim uslovima, u kojima se održava i glasati protiv, te da je to način da se opozicija ujedini i zaokruži ne. 16. januar je sve bliži, epidemiološka situacija sve gora, a narod sve zbunjeni. Da, ne ili ignorisati, pitanje je.